Nakon više od 5 godina suđenja, tokom kojih su saslušana 592 svjedoka optužbe i odbrane, odbačen je samo dio optužnice za zločine genocida u općinama u kojima su snage pod Mladićevom komandom 1992. provele masovne etničke progone, te ubile ili protjerale najveći dio Hrvata i Bošnjaka. Na prvostepensku presudu žalili su se i tužiteljstvo i odbrana. Tužiteljstvo je tražilo da se Mladić proglasi krivim za genocide u općinama Foča, Kotor Varoš, Prijedor, Sanski most te Vlasenica. Mi očekujemo da je tužilaštvo pripremilo bolje dokaze u smislu da u drugom stepenu uvjere sud da je Ratko Mladić kao glavno komandujući vojske entiteta Republika Srpska u stvari odgovoran za genocid i u drugim općinama. Evo, to je neko naše očekivanje. Ne sumnjam da će i u ovom drugom stepenu genocid u Srebrenici biti potvrđen, jer to je nepobitna činjenica, ali svakako želimo kao Srebreničani, kao preživjele žrtve genocida, da se genocid dokaže nad bosansko-hercegovačkim muslimanima, odnosno Bošnjacima, što bi u mnogome promijenilo historijski kurs u Bosni i Hercegovini generalno. Pred samo izricanje presude počele su špekulacije da javnost očekuju neprijatna iznenađenja kada je u pitanju konačna presuda Ratku Mladiću. Duraković smatra da sud neće dozvoliti da nakon niza utvrđenih činjenica o genocidu u Srebrenici, Mladić bude oslobođen po bilo kojem osnovu. Ono što je važno jeste da samom presudom Ratku Mladiću, to je dakle glavno komandujući vrhovni šef vojske entiteta Republika Srpska, time što bi se njemu presuda potvrdila, mislim da bi to historijski bilo neizbrisivo i da bi se historijski znalo ko je to u stvari odgovoran za genocid. Ne vjerujem da bi sud u Hagu uopšte rizikovao do te mjere da napravi nekakvu neprijatnu situaciju gdje se ne bi potvrdilo bar ono što je potvrđeno u prvom stepenu. Optužnica protiv Mladića prvobitno je podignuta 24. jula 1995. godine. Nakon što je u bjekstvu proveo skoro 16 godina, on je uhapšen u Srbiji 26. maja 2011. i prebačen na Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju 31. maja 2011. Suđenje je počelo 2012. godine i trajalo je ukupno 530 dana.